Zdravo, zdravo, dragi moji. Dobrodošli nazad na moj kanal. Veliki pozdrav. Halil Ibrahim Džejhan će učestvovati u seriji u kojoj glumi Sila Turkoglu. Razvoj vodećih glumaca održava radoznalost obožavatelja živom. Prema vijestima, koja je nedavno potresla svijet tabloida, tvrdi se da će popularni glumac Halil Ibrahim Džejhan učestvovati u seriji u kojoj glavnu ulogu preuzima slavna glumica Sila Turkoglu, koja je njegova partnerica. Ovaj romantični razvoj izazvao je veliko uzbuđenje među fanovima i obožavateljima serije. Prema vijestima, navodi se da će partner Halil Ibrahim Džejhan biti uključen u seriju u kojoj ona glumi glavnu ulogu. Ove tvrdnje među obožavateljima serije je porasla. Čini se da će za fanove biti veliko iznenađenje i uzbuđenje što je par uključen u isti projekat. Međutim, budući da se producenti i glumci serije još nisu službeno izjasnili, nema definitivnih informacija o ovoj vijesti. Zbog čestih glasina i spekulacija u svijetu medija, treba biti oprezan u pogledu istinitosti ovakvih vijesti. One će učestvovati u nizu projekata Halila Ibrahima Džejhana i Sile Turkoglu, što bi mogao biti razvoj koji će zadovoljiti njihove fanove, ako je ova vijest tačna. Nadamo se da su ove tvrdnje potvrđene. Veliki pozdrav!